Zdravo, ovo je nova aplikacija za Androide koja se naziva Let's Do It Montenegro. Što je Let's Do It Montenegro? Ti nisi o toku? To je akcioni plan za čišćenje naše države u jednom danu. Wow! Samo pratite 4 jednostavna koraka. Prvi korak. Idite na Google Play i downloadujte aplikaciju na vašem smartfonu ili tablet uređaju. Drugi korak. Pronaći otpadke i zagađena područja. Znaš, lako je. Treći korak. Otvorite aplikaciju. Četvrti korak. Napraviti fotografiju i izabrati količinu i tip otpadka na listi. Kraj. Aplikacija će uploadovati sliku i GPS lokaciju. Čestitamo. Učestvovali ste u mapiranju za Let's Do It Montenegro. Budite u toku. Šerujte. I učestvujte. U našem projektu. Let's Do It Montenegro!